U gradu Mimoze trenutno boravi više od 20.000 gostiju, kaže Vitorović i dodaje da se špic sezone tek očekuje. Moram da kažem da je struktura gosti otprilike ista kao prethodnih godina, značajno prednjači region, odnosno Srbija i Republika Srpska, zatim Rusija i ove zemlje, kao što sam rekla, iz zapadne Evrope, Njemačka, Francuska, Engleska, pa i Skandinavija. Hotelijeri kažu da je predsezona bila odlična i da to može biti pokazatelj da će jul i avgust biti na nivou iz 2019. ako ne i bolji. Počeli smo rano, negde sredinom februara, i to su neke grupe koje dolaze tamo negde do kraja maja. Onda je jun malo bio ovako kišovit kao što znate, međutim, ajde nije to da kažem nešto uticali, imali smo neke promocije, uglavnom bilo je dosta upita, tako da sve u svemu za sad je sezona odlična. Što se tiče postsezone, tu su već kapaciteti rasprodati, recimo septembar je cio rasprodat, ide oktobar, novembar, onda i negde ćemo opet raditi do, da kažem, sredine decembra. Posjetioci su oduševljeni Herceg Novim, kažu da ćemo se uvijek rado vratiti. We're from Birmingham in England. Dolazimo iz Engleske. Ovdje smo nedjelju dana. Grad je divan. So it's absolutely beautiful here. Ovdje je apsolutno divno. Definitivno ćemo se vratiti ponovo. Mi smo iz Beograda, dolazimo ovdje skoro svako leto, već 20 godina, obožavamo Herceg Novi i ne da boga nikome. Jeste malo skuplje sve, ali skuplje sve i u Beogradu, skuplje sve i u Hrvatskoj, sve je skuplje proslo. Mislim, tržište je tako, šta da radimo, mislim, to je to. Iz Beograda smo, volimo da idemo na plažu, da plivamo. I jako mi se sviđa Herceg Novi. Dolazim iz Španije, ovdje sam na odmoru. Ostaću 3 do 4 dana. Želim da osim Herceg Novog posjetim Kotor i nacionalne parkove. Mnogo mi se sviđa vaša zemlja. Za sve mještane i posjetioce, jul donosi brojna kulturna i zabavna dešavanja, najavljuju iz turističke organizacije. Family Fun Fest, kako ističu, obećava zabavu za sve generacije. Dani muzike na Kanli Kuli već od 10. jula spremaju brojna iznenađenja. Porto Novi će, kako tvrde, biti mjesto brojnih dešavanja, a filmski hitovi i književni program smjenjivaće se u Dvorani park i kući Ive Andrića.